أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je selam i salavat na posljednjeg Božeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i njegovu časnu porodicu i njegove ashabe. Assalamu alaikum i dobrodošli na još jedan segment iz mog ugla u kojem ćemo govoriti inšala o stvaranju meleka, džina, Adema alejselama i Have radi. Kazivanje o stvaranju svijeta, meleka, džina, čovjeka, počet ćemo od samog početka. Allah subhanahu wa ta'ala je prvi bez početka, zadnji bez kraja. Postavlja se pitanje šta je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio prvo. Iz hadisa koje prenosi imam Buhari koji glasi sljedeće: Allah je bio kada ničeg nije bilo prije njega, a njegov arš prijestoj je bio na vodi. Kasnije je stvorio nebesa i zemlju i u zikru knjizi je zapisao odredbe svega postojećeg. Na početku stvaranja Allah dželešanu je stvorio vodu, arš i kursi. Ibn Kesir navodi još jedan hadis koji prenosi Ibn Abbas radijallahu anhu, u kojem se kaže: Allah je stvorio arš na vodi i ništa nije stvorio prije te vode. Spominje se stvaranje kursija, mada nema dovoljno informacija, mada nemamo informacija koliko je trajalo stvaranje kursija. Kursi se nalazi iznad 7. neba i ispod vode, jedno od najvećih Allahovih dželešanu stvorenja. Allah dželešanu kaže u suri Bekare 255. ajet: njegov kursi je prostraniji od nebesa i zemlje i njemu nije teško održavati ih. Nakon stvaranja kursija Allah dželešanu je stvorio kalem, pero, koje je ispisalo El Lehvul Mahfuz, pomno čuvanu knjigu u kojoj je upisano sve što će se desiti do sudnjeg dana. Allah dželešanu je u prva 2 dana stvorio zemlju, u druga 2 dana stvorio nebesa, u treća 2 dana uradio je zemlju, to jest učinio je pogodnom za život i odredio je sve šta će na svakom njenom dijelu biti. U jednom ajetu uzvišeni Allah dželešanu kaže: reci, zar vi zbilja ne vjerujete u onoga koji je zemlju stvorio u 2 dana i još mu druge ravnim smatrate? To je gospodar svjetova, on je nepomična brda po njoj stvorio i blagoslovljenom je učinio i proizvode njezine na njoj odredio. Sve to u 4 dana. Ovo je objašnjenje za one koji pitaju. Zatim se prema nebu usmjerio, dok je nebo još vodena para bilo, pa njemu i zemlji rekao: pojavite se milom ili silom. Pojavljujemo se drage volje, odgovorili su, pa ih u 2 dana kao 7 nebesa stvorio i odredio šta će u svakom nebu nalaziti se. A nebo najbliže sjajnim smo zvijezdama ukrasili i nad njima mi bdijemo. To je odredba silnoga i sveznajućega. Ovaj ajet se nalazi u suru Al-Fusilat, 9. ajet do 12. ajeta. Ovi ajeti upućuju na to da Allah dželešanu odredio i stvorio na zemlji sve što je na njoj u tančine u druga 2 dana, a da je stvorio 7 nebesa u treća 2 dana. Međutim, na ovu temu postoje i ajeti koji upućuju na to da je Allah dželešanu stvorio 7 nebesa u druga 2 dana, a da je odredio i stvorio na zemlji i sve što je na njoj u tančine u treća 2 dana. Allah dželešanu u sljedećem ajetu nas pita: a šta je teže, vas ili nebo stvoriti? On ga je sazdao, svod njegov visoko digao i usavršio.
noći njegove mračnim, a dane svijetlim učinio. Poslije toga je zemlju poravnao i iz nje vodu i pašnjake izveo i planine nepomičnim učinio, na uživanje vama i stoci vašoj. Ovaj ajet se nalazi u suri En-Nazi'at 27. do 33. Stvaranje meleka prema hadisu koje bilježi Muslim, a prenosi Aisha radijallahu anhu, u kome se kaže da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: meleki su stvoreni od svjetlosti nura, džini su stvoreni od vatre, a Adem je stvoren od onoga što je već rečeno. O kakvoj se svjetlosti govori, mi to ne znamo. Da li je to svjetlost ova koju mi poznajemo ili je neka druga, Allahu alem. Stvaranje džina, džini su stvoreni od vatre, što potvrđuje sljedeći ajet sura Ar-Rahman 14. do 16. gdje uzvišeni Allah dželešanu kaže: on je čovjeka od sasušene ilovače, kao što je grnčarija stvorio, a džina od plamene vatre, pa koju blagodat gospodara svoga poričete. U drugom ajetu sure El-Hidr 26. do 27. ajeta uzvišena Allah dželešanu kaže: mi smo stvorili Adema od ilovače, od blata ustajalog, a još prije smo stvorili džine od vatre užarene. Već sam spomenula hadis koji bilježi Muslim, a prenosi Aisha radijallahu anhu, gdje Božji poslanik kaže: meleki su stvoreni od svjetlosti nura, džini su stvoreni od vatre, a Adem je stvoren od onoga što vam je već rečeno. Prema jednoj teoriji je da su džini živjeli na zemlji, da su počeli da prave nered, da krv prolijevaju, tako da je Allah dželešanu poslao jednu grupu meleka da vodi rat protiv njih. U svojoj knjizi Stvaranje svijeta Ibn Kesir navodi predaju od Ibn Đarira, pa kaže: Iblis je bio jedan od džina koji su meleki pokorili. Jedna skupina ga je zarobila, odvela na nebo. Dalje se isto kaže, kada je Allah dželešanu htio da stvori Adama alejselama i postavi ga kao namjesnika na zemlju i njegove potomke, on je oblikovao njegovo tijelo od zemlje. Iblis koji je bio zapovjednik džina, a većina njih su bili u to vrijeme vjernici, njegovo ime je bilo Azazil. Došao je da vidi Adama alejselama, kada ga je vidio osušenog, znao je da će on biti biće nad kojim on neće imati neku vlast. Rekao je: ako budem imao vlast nad tobom, sigurno ću te uništiti. Ako ti budeš imao vlast nad mnom, ja te sigurno neću slušati. Tako kada je Allah dželešanhu u Adama udahnuo od svoga ruha i naredio melekima da mu učini seždu, Iblis je osjetio ogromnu zavidnost prema njemu i nije htio da mu učini seždu. Rekao je: ja sam bolji od njega, mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od zemlje. Tako se nije pokorio Allahovu dželešanhu naredbi i usprotivio se gospodaru uzvišenom. Pogriješio je u pogledu svoje riječi, udaljio se od njegove milosti i izgubio položaj koji je svojim ibadetom bio zaslužio. On je bio poput meleka, iako nije bio od njihove vrste, jer je stvoren od vatre, a oni od svjetlosti. Njega je zavela njegova narav koja ga je vukla i on se vratio svojoj vatrenoj prirodi, tako da je iz te ljubomore učinio taj grijeh. Sljedeći nekoliko ajeta uzvišeni Allah dželešanu pojašnjava to kako je šejtan odlučio da se ne pokori Ademu alejselamu. U suri El-Hidr u 30. ajetu Allah dželešanu kaže: svi meleki su se zajedno poklonili. U drugom ajetu sure El-Bekare u 34. ajetu Allah dželešanu kaže: a kada rekosmo melekima poklonite se Ademu, oni se pokloniše, ali Iblis ne htjede. On se uzoholi i posta nevjernik. U suri El-Kehf u 50. ajetu uzvišeni Allah dželešanu kaže: a kada smo rekli melekima poklonite se Ademu, svi su se poklonili osim Iblisa. On je bio jedan od džina i zato se ogriješio o zapovijesti gospodara svoga.
Pa zar ćete njega i porod njegov pored mene kao prijatelje prihvatati, kad su vam oni neprijatelji? Kako je šejtan loša zamjena nevjernicima. Zbog neposlušnosti prema Allahu dželešanhu, Iblis je izgubio položaj uglednika, bilo mu je zabranjeno da živi više na nebu, spušten je na zemlju, poražen, ponižen, obećana mu je kazna, kako njemu, tako i onim džinima i ljudima koji ga budu slijedili. Međutim, njegova mržnja prema ljudima, prema potomcima Adema alejselama je neizmjerna, tako da je on tražio od Allaha dželešanu da mu dadne dozvolu da on može da zavodi sedbenike Adema alejselama. Pa evo jedan od dijaloga gdje on moli Allaha dželešanu za tu dozvolu u suri El Isra u 62. i 63. ajetu se kaže, reče onda evo ovoga koga si iznad mene uzdigao, ako me ostaviš do smaka svijeta, sigurno ću osim malobrojnih nad potomstvom njegovim zagospodariti. Odlazi, reče on, onima koji se za tobom budu poveli i tebi. Kazna džehennemska bit će vam puna kazna. I zavodi glasom svojim koga možeš i potjeraj na njih svoju konjicu i svoju pješadiju i budi im ortak u imecima i u djeci i daj im obećanja, a šejtan ih samo obmanjuje, ali ti doista nećeš imati nikakve vlasti nad robovima mojim, a gospodar tvoj je dovoljan kao zaštitnik. Već sam spomenula da su džini stvoreni od vatre, ali da su poput ljudi, da jedu, piju, razmnožavaju se, ima ih vjernika, ima ih nevjernika. Uzvišeni Allah dželešanu u suri El Ahkaf kaže, kada ti poslasmo nekoliko džina da Kur'an slušaju, kada dođoše da ga čuju, oni rekoše pst, a kada se završi vratiše se narodu svome da ga opominju. O narode naš, govorili su, mi smo slušali knjigu koja se poslije Musa objavljuje, koja potvrđuje da su istinite i one prije nje i koja ka istini i na pravi put upućuje. O narode naš, odazovite se Allahovu glasniku i vjerujte u Allaha. On će vam neke grijehe vaše oprostiti i vas će od patnje neizdržljive zaštititi. A oni koji se ne odazovu Allahovu glasniku, takvi mu na zemlji neće umaći i mimo njega neće zaštitnika naći, oni su u velikoj zabludi. Što se tiče džina, nevjernika od njih su šejtani, a njihov predvodnik je Iblis, neprijatelj Adema alejselama i svih njegovih potomaka. Uzvišeni Allah dželešanu kaže, ali ti doista nećeš imati nikakve vlasti nad robovima mojim, a gospodar tvoj je dovoljan kao zaštitnik. Sura El Isra 65. ajet. U suri El A'raf u 27. ajetu uzvišeni Allah dželešanu kaže, o sinovi Ademovi, neka vas nikako ne zavede šejtan kao što je roditelje vaše iz dženeta izveo, skinuši s njih odjeću njihovu da bi im stidna mjesta njihova pokazao. On vas vidi, oni vojske njegove, odakle vi njih ne vidite. Mi smo učinili šejtane zaštitnicima onima koji ne vjeruju.